Potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vulin poručio je da govor pomoćnika američkog državnog sekretara Jamesa O'Briana, na koji se poziva ambasada Sjedinjenih američkih država u Sarajevu, kada govori o imovini, nije izvor prava i ne izaziva nikakve pravne posljedice. Govor O'Briana nije stariji od Ustava Bosne i Hercegovine, a posebno ne od Dejtonskog sporazuma, naveo je Vulin. On je ocijenio da bi bilo bolje da je američka ambasada u Sarajevu prećutala Svesrpski sabor, a još bolje da nije uložila u polemiku sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Vučić im je dao figuru prednosti upozoravajući ih da ne pokušavaju da koriste sporazum o sukcesiji kao opravdanje za otimanje imovine Republici Srpskoj, a oni su uradili baš to i kao uvek kada nemaju argumente posežu za silom, naveo je Vulin. Da je američka ambasada u Sarajevu htjela da uči od Srba, ističe Vulin, znala bi za poslovicu, klela je majka sina, nešto se kockao, već što se rodio, saopšteno je iz vlade Srbije. Vulin je sugerisao američkim diplomatama da se sljedeći put kada budu htjeli da govore o Srbiji i polemišu sa Vučićem bolje pripreme. Za Srbe sama sila ipak nije dovoljna, poručio je Vulin. Iz američke ambasade u Sarajevu juče nisu odgovorili na pitanje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, gdje u Dejtonskom sporazumu piše da imovina u Bosni i Hercegovini pripada centralnim vlastima, a ne entitetima, već su proslijedili izjavu o O'Briana iz februara da imovina pripada državi. O'Brien je u obraćanju na koje se poziva američka ambasada u Sarajevu rekao da je Bosna i Hercegovina 2001. godine potpisala sporazum o pitanjima sukcesije bivše SFRJ koji je ratifikovala parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine i državnu imovinu pripisala Bosni i Hercegovini, a ne entitetima.